U Novom Sadu danas promenljivo oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura 4, najviša dnevna 6 stepeni. Duva lagani severac brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen za Novi Sad, 1010 milibara. Sutra u našem gradu pretežno sunčano, jutarnja temperatura iznosit će minus 3 stepena, najviša dnevna 5, duvaće lagani jugozapadnjak brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak bez promjene, 1010 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu nestabilne vremenske prilike. Prvi dan vikenda biće pretežno vedar, dok će nedelja i ponedeljak biti tmurni i kišoviti. Period oblačnosti nastavit će se i u utorak, kada bi mogao pasti i prvi snijeg ove zime. U sredu razvedravanje. Jutarnje temperature u ovom periodu biće u rasponu od minus 3 do 3, a najviše dnevne između 4 stepena u utorak i 7 u nedelju. Biometeorološke prilike izazivaju uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Reumatski bolovi i nesanica mogući su kao meteoropatske reakcije.